Slušate program Evropa sada na Kosovu. Poštovani slušaoci, dobrodošli u našu novu emisiju u kojoj se bavimo podrškom Evropske unije razvoju vinarstva na Kosovu. Korist koju kosovski vinogradari imaju iz fondova Evropske unije je direktna i indirektna. Od ovog projekta korist će imati svi bez razlike, kako individualni proizvođači, tako i podrumi vina i vinarije. Bili su ovo samo neke od glavnih akcenata današnje emisije, opširnije u njenom nastavku. Uzgajanje grožđa i proizvodnja vina predstavljaju tradiciju u Orahovačkom regionu, ali i na celom području Južnog Kosova. Hamz Rama je jedan od viđenijih proizvođača vina na području Orahovca. On vodi i udruženje proizvođača vina. Rama kaže da domaća vinarska industrija ima potencijal da postane jedan od vodećih izvoznika na Kosovu i da je to jedan od razloga zašto Evropska unija pomaže razvoju ove privredne grane. Pored obučavanja vinogradara na usavršavanju tehnike u kultivisanju grožđa, kao i proizvođača vina, na korišćenju savremene tehnologije za proizvodnju vina iz fondova Evropske unije će prema rečima Rame biti finansiran još jedan širi projekat. Korist koju kosovski vinogradari imaju iz fondova Evropske unije je direktna i indirektna. Dobili smo projekat koji se zove Putevima vina i koji za cilj ima podizanje kulture u proizvodnji i korišćenju vina na jugu Kosova. Također, projekat ima za cilj da razvije turističku infrastrukturu na području na kojem se proizvodi vino. Rama dodaje da će u okviru projekta biti sproveden trening za vinare u kojem će se oni obučiti za korišćenje novih tehnologija u kultivisanju grožđa i proizvodnji vina. Sve je ovo deo, kaže on, šireg projekta u okviru kojeg se planira uspostavljanje šireg sistema koji će pratiti proces proizvodnje vina od uzgajanja vinove loze pa do pojave vina na trpezi potrošača. Dobit ćemo i mapu vinograda, podruma vina, puteva koji vode do njih i vinograda i do ugostiteljskih objekata i sve to na jednom mestu. Enver Sulka iz poznatog podruma vina koji pripada kompaniji Hadži Jaha kaže da će od projekta Evropske unije bez razlike korist imati svi vinari na jugu Kosova. Od ovog projekta korist će imati svi bez razlike, kako individualni proizvođači, tako i podrumi vina i vinarije. Biće to dobra prilika i za razvoj vinskog turizma, jer će restorani sa dobrom ponudom vina, hoteli i moteli na ovom području također imati priliku da prošire svoju ponudu. Dakle, može se govoriti o čitavoj gami korisnika ovog projekta. Enver Sulka dodaje da se podrška Evropske unije, ali i lokalnih institucija razvoju vinarstva već odrazila na prijem koji kvalitetna kosovska vina imaju na stranom tržištu. Ove godine su na Međunarodnom sajmu vina u Dizeldorfu u Nemačkoj kosovska vina bila među najzapaženijim. Tri vrste naših vina su ocenjene iznad proseka. Od mogućih 100 poena za najbolje vrste vina, dve vrste naših vina dobile su 85, dok je treća vrsta dobila 84 poena. Proizvođači vina na Kosovu, poput Etrura Camaja iz Orahovce, kažu da im je domaća, ali i evropska pomoć potrebna i na planu povećanja izvoza na međunarodno tržište. Momentalno najveći zastoj imamo na planu izvoza zbog male međunarodne kvote za izvoz vina. I tu očekujemo veliku podršku Evropske unije, jer zbog trenutno male kvote dešava se da dolazi do prekida izvoza. Pored Orahovca, projekat za pomoć vinarskoj industriji obuhvata i opštine Mališevo i Suva Reka.
Poštovani slušaoci, bilo je ovo sve što smo vam pripremili za danas. Ja sam Dijana Simijonović i pozivam vas da budete uz program Evropa sada na Kosovu i naredne nedelje. Do slušanja.